Nakon što je samo jednom rečenicom uspio da rasplamsa političku vatru u BiH i umjesto mira unio totalni nemir, ni danas Valentin Incko, ani bilo koji iz OHR-a ne želi taj plamen da ugasi. Politički vrh u Srpskoj ne prestaje sa osudama. Jedno je sigurno, visokog predstavnika skoro je pa nemoguće smijeniti, ali traži se način da bude kažnjen za izjavu koju sigurno nije trebao reći. Od njega se očekuje da štiti ustavni poredak Bosne i Hercegovine i da bude tumač, kao što on često puta kaže, Dejtonskog mirovnog sporazuma, a nikako da svađa narode unutar ove iste Bosne i Hercegovine. Mislim da bi najbolje bilo da ne dajemo posebnu pažnju, mada ne možemo to lako ni zaobići. Njegova izjava i poređenje koje je uradio ne može da se smjesti u zdrav razum, bar u Republici Srpskoj. Zbog toga su i u SDS-u odlučili da upute otvoreno pismo PIK-u gdje se traži i reagovanje ostalih evropskih zemalja koje su potpisnice Dejtonskog sporazuma. Izjava visokog predstavnika u BiH Valentina Incka, kojom upoređuje Dan Republike Srpske sa danom zločinačke NDH, je uvredljiva i neprihvatljiva, te predstavlja prekoračenje njegovih ovlaštenja i nezabilježen diplomatski skandal od osnivanja OHR-a, navodi se u otvorenom pismu predsjednika SDS-a Vukote Govedarice, koje je uputio Upravnom odboru Savjeta za provođenje mira. U pismu se ističe da je Incko na taj način uvrijedio sve građane Srpske, ali i pripadnike srpskog naroda bez obzira u kojem dijelu svijeta žive. Navodi se da se tokom 21. godine promijenilo 7 visokih predstavnika, ali da nijedan nije nikada na tako grubi bez obzira način uvrijedio cijelu društvenu grupaciju kao što je to uradio Incko. Navršćemo malo šire podatke i istorijske činjenice o dešavanjima tokom Drugog svjetskog rata u Bosni i Hercegovini, zločinima koji je radila NDH, ali ćemo tražiti reakciju dakle, potpisnica Dejtonskog mirovnog zemalja koji garantuju Dejtonski mirovni sporazum da reaguje. Na koji način, to ćemo da vidimo tek nakon njihovog odgovora, odnosno odgovora Upravnog odbora Savjeta za implementaciju mira Bosne i Hercegovine, jer znamo da je komplikovan način smjenjivanja trenutno visokog predstavnika. Mi tražimo da se na određen način ograde ovu izjavu i da na taj način pokažu da se ne slažu sa izjavom Valentina Incka, jer je to njegova lična izjava. Da li će Narodna skupština poslati zvaničan dopis kancelariji OHR-a za izvinjenje još se ne zna, ali predsjednik Čubrilović očekuje da se visoki predstavnik sam odluči na izvinjenje što prije. Pa to je stvar Narodne skupštine, ja ne mogu da kažem u ime Narodne skupštine, vidjet ćemo kad je zasjedanje, kako će se situacija. On je pozvan od mnogih zvaničnika iz Republike Srpske da se izvine i ako razumije tu poruku, mislim da bi to trebao da učini prije zasjedanja Narodne skupštine. Da podsjetimo, visoki predstavnik u BiH Valentin Incko rekao je ranije da bi se, ako bi se počeli slaviti praznici kao što je 9. januar, Dan Republike Srpske, onda neki mogli dosjetiti da se slavi 10. april, dan kada je osnovana NDH. Ali nije rečeno da je u toj istoj NDH najsvirepije ubijeno preko milion Srba.